Ukrajinski blogeri javljaju o kritičnosti situacije na frontu i pišu na društvenim mrežama da ruske trupe urušavaju odbranu na Pokrovskom pravcu. Ukrajinski bloger pod imenom Mučnoj piše: glavni pravac za Rusiju je sever duž gvozdene linije. Nakon potpune kontrole nad Želtijem počeli su da napreduju železnicom. Time stvaraju pretnju za naselja Dačenskoje i Ševčenko. Grupa trupa Centar odlučna je da pokrije Pokrovsku aglomeraciju sa juga i zapada, a kada je pokrije sa tri strane, pokušaće da je zauzmu jurišno, kao što je bio slučaj u Selidovu. Oficir oruženih snaga Ukrajine sa pozivnim znakom Alex potvrđuje ruski napredak i u selu Želtoje. Rusi napreduju ka naselju Ševčenko jer bi njegovo zauzimanje moglo da ojača bok pre juriša na Pokrovsk. Skoro su preuzeli kontrolu nad selom Želtoje, jurišajući isključivo pešadijom, za razliku od Puškina gde se svakodnevno koriste tenkovi i oklopni transporteri, kaže ukrajinski oficir.